Ovo su noseći stubovi budućeg mosta koji će prelaziti preko rijeke Bosne. Ono se nalazi na obilaznici oko Doboja. Nalazi se na koridoru 5C i tamo će posle Putnikovog brda da se u Federaciji nastavi na autoput na koridoru 5C. A ovo je most sa isključenja sa koridora 5C preko rijeke Bosne. Tu je on u blizini Doboja. A ovo su naplatne kućice. Upravo tu je svečano puštanje u promet ovog dijela autoputa na koridoru 5C. Tu su svi zvaničnici kako Republike Srpske, tako i grada Doboja. Ovo je put, znači isključenje za Doboj, odnosno iz Doboja priključenje na koridor 5C. Tu će biti ta petlja i evo ponovo se sada vraćamo na ove noseće stubove budućeg mosta na autoputu na koridoru 5C koji će ići kod Doboja i kao što smo već rekli negdje tamo ispod Putnikovog brda kroz tunel se spojiti sa autoputem u Federaciji. To će biti put onaj Karuše Ozimica. To je taj lot koji će biti u Federaciji.